sa Udruženje proizvođača konzumnih jaja Crne Gore prije par dana je saopštilo da će povećati cijene svojih proizvoda za 25%. Oni navode da su skoro svi inputi koji se koriste u proizvodnji pod direktnim uticajem talasa poskupljenja na globalnom nivou. Iz Danilovgrada bi trebalo da nam se sada javi koleginica Suzana Četković sa jednim od proizvođača jaja. Suzana, dobro jutro. Koliko ćemo plaćati školjku jaja narednih dana? Tako je, Mileva, dobro jutro. Evo, jedno jaje, koliko smo uspjeli da saznamo, zavisno od klase i veličine, koštaće od 11 do 20 centi. Više o tome kazat će nam naš sagovornik u nastavku. Sa nama je ovog jutra Luka Jokić. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Najavljeno je, dakle, poskupljenje jaja za 25%, je li tako? Koliko ćemo sada morati, eto, ja sam kazala otprilike toliko će biti, je li tako, jedno jaje, ali eto, za školjku, za 10 jaja? Tako je, poskupljenje je 25% u odnosu na cijenu koja je bila do prije desetak dana. To znači da će jedno jaje, kao što ste i sami rekli, koštati 11 centi, koliko će da bude i najsitnija jaja, odnosno pronosci, takozvana D klasa konzumnih jaja, dok će čak i najkrupnija jaja, odnosno najveća SS klasa, koštati čak skoro i do 20 centi u maloprodajnim objektima. A zašto baš 25% će doći do poskupljenja? Udruženje živinara Crne Gore, Montenegro X, je i sa ovim poskupljenjem od 25% na ivici profitabilnosti, odnosno na ivici opstanka ove poljoprivredne proizvodnje u Crnoj Gori. Također želim da kažem da je proizvodnja konzumnih jaja jedna od rijetkih poljoprivrednih grana koja je nezavisna od uvoza i smatram da je ovo poskupljenje bilo optimalno da se održi u kontinuitetu proizvodnje u Crnoj Gori, a 25% je manje u odnosu na ono koliko su porasli naši inputi. Naši inputi su porasli neki čak i do 60%. Želim da kažem da mi ambalažu za pakovanje jaja, školjke u koje pakujemo klasifikovana konzumna jaja, dobijamo cijenu koja se formira na nedeljnom nivou, koja se formira u odnosu na cijene gasa i cijene naftnih derivata. Ono što saznamo, dakle, osim tog tržišnog povećanja, suočeni ste, kako ste i kazali, sa povećanjem cijena inputa, čak i nestašicom, je li tako, inputa, pa morate da ih tražite i na drugim tržištima koja su udaljenija, je li to dodatno utiče? Svakako da to dodatno utiče. Naša farma se hrani koncentrovanom hranom koja se proizvodi u Crnoj Gori. To je jedina fabrika stočne hrane u Spužu, fabrika stočne hrane Spuž. Trenutno je na snazi zabrana izvoza žitarica iz Srbije, pšenica i merkantilni kukuruz, tako da to dodatno otežava ovaj snabdijevanje, ali poručujemo građanima da će snabdijevanje ići u kontinuitetu, pa ćemo nekako svojim mogućnostima i svojim kapacitetima obezbjeđivati na neki, kakav takav način inpute za naše proizvode. A koliko vas košta onako okvirno proizvodnja jednog jajeta? U ovim momentima svakako da je praktično nemoguće izračunati cijenu konzumnih jaja, cijenu koštanja konzumnih jaja, zato što imamo dnevne skokove do čak i do 30%. Kad smo i računali cijenovno cijenu koštanja, u odnosu na čitavu situaciju, želim da kažem da mi kao proizvođači i sa ovim poskupljenjem da ćemo biti sretni ukoliko budemo samo pozitivno poslovali, odnosno da samo sačuvamo svoje preduzeće. A očekujete li da će biti možda i manja potražnja za jajima s obzirom na cijenu? Eto, možda da uporedimo i kakva je bila cijena. Da li sad najskuplje, da kažem, plaćamo jaja u odnosu na prethodne godine? Da li će potražnja biti manja? Smatram da ipak neće, jer se radi o osnovnoj životnoj namirnici i sa ovim poskupljenjem od 25% konzumna jaja su opet jedno od najjeftinijih
artikala koji može da se ponudi crnogorskim građanima. Mimo toga, želim da kažem da su jaja u Crnoj Gori trenutno u odnosu na region ubjedljivo najpovoljnija za čak i do 30% u odnosu na region. Kad kažem region, mislim na Srbiju, mislim na Bosnu, Makedoniju i tako dalje. Želim građane da informišem da se cijena jaja u Crnoj Gori će se kretati od 11 do 19 centi, a da je cijena jaja, na primjer, na Kosovu 35 centi, a litar ulja preko 3,5 eura. Jeste li se vi obraćali nadležnima povodom ovoga i šta su vam kazali ako jeste? Imamo svakako komunikaciju sa Ministarstvom poljoprivrede, imamo jednu korektnu saradnju. Ministarstvo poljoprivrede nam je u prethodnoj godini izašlo u susret sa subvencijom koju smo dobili na koncentrovanu hranu za koke nosilje. Ovim putem se zahvaljujemo na to i apelujemo na njih da ako ikakva zakonska mogućnost postoji, ukoliko postoji sredstava, da je to jedan od dodatnih načina da nam olakšaju u čitavoj ovoj situaciji. Ministarstvo je također u prethodnoj godini smanjilo PDV na konzumna jaja sa 21% na 7%. To je dodatno uticalo da građani imaju najjeftinija jaja u regionu i da bi ta cijena bila za tih 15%, odnosno 14% skuplja u odnosu na trenutnu cijenu. Da to nije urađeno. Ukoliko dođe do stabilizacije, da kažemo, cijena na tržištu, može li se očekivati da će se vratiti i cijena jaja? Mislim da od proizvođača konzumnih jaja ne bi niko bio srećniji da se to desi. Svakako da ukoliko dođe do bilo kakvog snižavanja ili naftnih derivata ili energenata za snabdijevanje naših farmi ili koncentrovane stočne hrane, da ćemo svakako odmah reagovati i sniziti cijene svojih proizvoda. Hvala vam najljepše na informacijama. Hvala vam.